Dobar dan i dobrodošli u BMW salon. Pred vama je BMW serije 5 i danas ga predstavljamo u njegovom najprodavanijem modelu 520D. U pitanju je vozilo sa 4 cilindra, dizel motorom od 2000 kubika, koji u kombinaciji sa 8-stepenim automatskim menjačem i X-Drive inteligentnim sistemom pogona na svim točkovima isporučuje 190 konjskih snaga. Na vozilu su aluminijumske felne od 18 inča sa sigurnosnim šrafovima. Prednji deo krase LED farovi i LED svetla za maglu. Akcijski model dolazi sa parking paketom koji obuhvata prednje i zadnje senzore, kameru za vožnju unazad i automatsku asistenciju prilikom parkiranja. U interijeru preovladava kombinacija štofa i kože. Sedišta su sportska za vozača i suvozača, dok je volan sportski sa multifunkcijama. Pored paketa ambijentalnog osvetljenja, automatskog klima uređaja sa 2 zone, BMW 520D X-Drive ima i Live Cockpit Professional, multimediju i navigacioni sistem posljednje generacije koji obuhvata potpuno digitalnu instrument tablu i centralni ekran osjetljiv na dodir dijagonale 10,25 inča. Cena predstavljenog modela sa svom navedenom opremom je 58.762 eura, a sada ga možemo ponuditi po 49.990.